Bivši čelnici grada su sa Kontrast studijom reditelja Radoša Bajića 2007. godine sklopili ugovore o saradnji u cilju promocije Kragujevca. Tada je grad bio sufinansijer serija Selo Gorija, Baba se Češlja, Ravna Gora i filma Let. Aneksima ugovora između ova dva partnera definisano je da grad čitavoj ekipi koja je radila na produkciji ovih ostvarenja plaća smešta i ishranu u Kragujevcu. U vreme kada se najmanje ulagalo u ustanove kulture, obdaništa, kada su škole u gradu bile u potpuno ruiniranom stanju, a mladi talenti i nadareni učenici zaboravljeni, Kragujevčani su finansirali projekte Radoša Bajića sa 1.000.000 evra. Grad je svoju obavezu prema kontrastudiju Radošu Bajiću izmirio pre nekoliko dana u potpunosti. Jeste tačno, stigla je tužba i po presudi grad je bio dužan da uplati još 9 miliona dinara na osnovu raznih ugovora o pokroviteljstvu i projekata koje je Skupština grada Kragujevca potpisivala sa Radošem Bajićem i kontrastudijom. Najsrećniji bi bio kada bismo imali danas blizu 1.000.000 evra da opredelimo za kulturni život grada Kragujevca, institucije kulture i uopšte kulturni sadržaj koji možemo da ponudimo. Ne želim da ulazim u motive i namere i iskrenost namera tadašnjih članova gradskog veća, ali ono što mogu da kažem jeste da je ovo katastrofalna odluka, pogotovo imajući u vidu u kakvom stanju su se u tom momentu nalazile sve institucije kulture. Iako je novcem od skoro 1.000.000 evra Kragujevac mogao trajno da reši prostorne probleme za 3 ili 4 institucije kulture ili iz temelja izgradi 2 obdaništa i 3 fiskulturne sale, novac je otišao u produkciju serije i filma koji nemaju realne rezultate za grad. Ugovore sa Kontrast studijom potpisivao je bivši gradonačelnik Kragujevca Veroljub Stevanović, za čijeg mandata nisu ispoštovane sve ugovorene obaveze. Grad je nedavno po Bajićevoj tužbi ovom reditelju na ime duga morao da isplati preostalih 9 miliona dinara, odnosno 75.000 evra.